1993. godine sam imao lišnu tragediju, tako što je ovaj, ubijena mi u medačkom džepu majka. 1995. E, godine u onoj koloni iz sam došao među zadnjima. 25.8.1995. godine, na, tačno na moj rođendan, je došla milicija, srpska milicija, dobar dan, i pokupljen, u znam u koju političku stanicu sam odveden, Nakon toga u Erdut, nakon toga šišanje i sve ono što je bilo tri mjeseca na dravi kod Belog manastira. Znate možda kako su vas našli uopšte? Našli su me što smo se prijavili na Crveni krst, kao jedna normalna procedura. A kada ste otišli u Erdut, da li vam se neko obraćao? Arkanam je držao govor. Ovaj, Najprije kad smo izlazili iz autobusa, onda su tukli svakog drugog, su udarili. Mene nije niko, ja sam stariji bio, pa ne mogu reći. Onda smo stali u nekakav red, onda je držati nam je govor, hoćemo li opet u Knin, za Bošćemo, za, to je Arkun govorio, je li, u Kninsku tvrđavu. Tri dana smo tu bili dok nas nisu obukli, naoružali, neki su u Bosnu otišli, neki su otišli na ovaj, Dravu. Ja sebi smatram civilnom žrtvom rata zbog ove prinudne mobilizacije nisam dobio nikad ništa. A zakon postojeći u Srbiji ne, ne pokriva taj deo Srba iz Hrvatske, da tako kažem. Jednostavno, mi se ne smatramo civilne žrtve rata po postojećom zakonu. Kako se god olako ušlo u ratove tih 90. godina, tako se olako prelazi preko svih ovih posljedica ratova, a onda žrtve s jedne i druge strane, ostaju uskraćene. To je u redu, ne možemo ići naprijed s glavom okrenutom na trag. Ali ne možemo zaboraviti nešto, pik, puj pike ne važi. Pa to ne može. Postoje ti ljudi, postoje odgovornost prema ljudima. U krajnjoj liniji postoji moje pravo. To je moje pravo, ja to zahtevam. Ja sam oštećen. Ti si to napravio, ne možeš reći da nisam napravio. Jesi. To je Kleža rekao, u Balkanskoj krčmi kada se ugase svetla, ne zna se ko koga i kako udara. E sad, ja bi samo nastavio, došao konobar, račun povelik, toliko mrtvi, toliko ranjenih, toliko invalida, toliko obogaljenih i duševno obogaljenih. I niko neće da plati. Niko taj račun neće da plati. Svi su branili. Niko nikog nije napadao. Niko račun neće da plati ovde na Balkanu. Ajmo malo plati malo tom Draganu, tog računa, ili Marku, ili Janku. To je njegovo pravo.